prostorijama NVU Naša djeca Podgorica zvanično je počela sa radom štamparija u kojoj će raditi mladi sa smetnjama u razvoju. Opremu posebno prilagođenu za rad ovih mladih osoba donirala je kompanija Mercator CG sa brendom IDEA. Inicijatori i osnivači udruženja su roditelji djece, sada već adolescenata sa smetnjama u razvoju, koje je potrebno uputiti u samostalan život i rad. Upravo to je i cilj pokretanja ove štamparije kao jedne od djelatnosti koja je procijenjena kao adekvatna za rad ovih mladih lica kao i za njihov dalji razvoj i inkluziju u društvu. Oni će uz podršku mentora u formi šegrta sticati vještine i pružiti usluge budućim klijentima i mušterijama. Na ovaj način stvaramo novu generaciju sposobnih mladih ljudi koji će biti u mogućnosti samostalno da obavljaju neke poslove i zarađuju za život. U IDEI vjeruju da sva djeca zaslužuju pažnju i priliku da pokažu da su njihove jedinstvenosti zajedničko bogatstvo. Smatraju da su na tom putu najvažniji podrška i motivacija, kako cijele zajednice i društva, tako i vršnjaka, pojedinaca, roditelja. Oni sutra treba da postanu uspješni, ravnopravni članovi društva, da budu srećni i da žive svoje snove. Donacijom neophodne opreme za štampariju želimo da damo doprinos da naša djeca pokažu svoj puni potencijal, maštu i kreativnost. Veoma smo srećni i ponosni što danas kao partneri prisustvujemo otvaranju štamparije i nadamo se da će i u budućnosti ovo biti primjer uspješne inkluzije i mjesto dobrog druženja i lijepih priča. Kako Doderović dodaje, ovim se saradnja i podrška kompanije ne završava, već planiraju da rad mladih talenata podržavaju i u budućnosti, tako što će materijale koje budu producirali promovisati kroz svoje marketinške aktivnosti. Prostor za štampariju omogućila je CEMA DOO Podgorica, projektovanje i izvođenje elektroinstalacija i ostalih radova u građevinarstvu. Koristim ovu priliku da se zahvalim i ostalim donatorima CEMA, Čikom, Lovćeno osiguranje, Entex inženjeri, umjetnički studio, Arlekin, HNH Company i mnogi drugi naši dobri ljudi i prijatelji koji su nam pomogli, a ovom prilikom su željeli da ostanu anonimni.